Znali smo i ranije da Aleksandar Kolar voli da sluša Šabana Šalića, a to nam je dokazao nakon što je Manchester United osvojio trofeju Liga kupu, te je na Twitteru istakao kako ne može više sa njihovom muzikom. Ovoga puta se čini da je Jovetić pokrenuo slavlje uz numeru Ane Bekute Ostavljena, a Kolarov nije krio zadovoljstvo, kao ni ostali fudbaleri Citya koji dolaze sa Balkana. Manchester City je pobedom nad West Hamom od 2-0 sačuvao 2 boda prednosti u odnosu na Liverpool, koji je preokretom došao do 2-1 protiv Newcastle-a.